U nastavku i ostale teme. Gradnja hotela, a ne stanova, u buduće biće prioritet u Crnoj Gori, najavio ministar uređenja prostora i zaštite životne sredine Branimir Gvozdenović. On očekuje da će investitor na zavali do 1. oktobra, do kada su prekinuti svi radovi na Primorju, uspjeti da nađe rješenje za nastavak tog projekta. Gvozdenović je saopštio da se u Pržnu uz magistralu grade i stambeno naselje u skladu sa planskom i projektnom dokumentacijom. Biljana Rovčanin. Na osnovu analize Ministarstva uređenja prostora odlučeno je da se u budućem sektoru građevinarstva prednost daje izgradnji hotela, a ne stanova. Te analize ukazuju da su projekti koji su vezani za hotelske sisteme mnogo značajnije utiču na projekat razvoja, na projekat porasta bruto društvenog proizvoda nego što je stanogradnja. Pogotovo ova analiza se odnosi na dugoročne prihode, kako državne, tako i projekte koji su vezani, znači, za lokalnu samoupravu. Izgradnja stanova na Zavali, prema riječima Gvozdenovića, trebalo bi da bude nastavljena na jesen. Nadamo se da će investitor tog projekta umeđu vremenu naći rešenja za nastavak aktivnosti na tom projektu. Gvozdenović je optužbe Mansa da se u Pržnu uz magistralu gradi stambeno naselje mnogo veće nego što dozvoljava planska dokumentacija, ocijenio kao spekulacije. To je netačno, ti objekti se rade u skladu sa planskom i projektnom dokumentacijom. Bio neko rođak ili bio poznanik ili bio nešto drugo u Crnoj Gori, u Ministarstvu uređenja prostora ne može imati nikakav privilegovani slučaj. U ovom slučaju je to ovako tačno kao što sam rekao. Inače, Gvozdenović je sa građevinarima u Privrednoj komori razgovarao o projektu 1000 plus stanova. Do sada, kako kažu u ministarstvu, postoji veliko interesovanje građevinara, a 23. jula biće raspisan tender za bankare zainteresovane za učešće u ovom projektu.